U zgradi opštine danas su dočekana djeca sa Kosova i Metohije koja će u našem gradu boraviti do nedjelje. Tom prilikom obratio se i predsjednik opštine Herceg Novi Stevan Katić, kao i predsjednik skupštine Ivan Otović. Negdje mi već godinama praktikujemo da za djecu sa Kosova i Metohije organizujemo boravak ovdje u Herceg Novom. Nadam se da je djeci ugodno ovdje, da u Herceg Novom ima šta da se vidi i da se osjećate ovdje kao kod svoje kuće, tako da će opština Herceg Novi nastaviti negdje ovu tradiciju i narednih godina i da što više naše djece sa Kosova i Metohije boravi ovdje kod nas u Herceg Novom, da eto koliko toliko, dakle, mi sa naše strane pomognemo da iz one svakodnevnice se malo skrenu misli na neke lijepe i na neke pozitivne stvari. Prije svega, izuzetno mi je drago što ste danas ovdje sa nama. Prije nekoliko mjeseci bili su vaši drugari iz drugih gradova i mjesta sa Kosova i Metohije. Vjerujem da uživate i da ćete uživati ovih nekoliko narednih dana što ste u Herceg Novome. Lijepo je vrijeme, možete se još i kupati, obići brojne znamenitosti kojim se Herceg Novi može ponositi i očekujemo vas da nam redovno dolazite. I ovo je samo mali gest pažnje koji mi kao opština evo iz godine u godine činimo i to je naša obaveza i kao što je rekao i predsjednik opštine, nastavit ćemo tako i u narednom periodu. Predstavnici nevladinih organizacija godinama unazad imaju dobru saradnju sa Novskom opštinom. Današnji događaj, kao i svi u Herceg Novom, uvijek nosimo jako emocije odavde, jer ono što doživimo u Herceg Novom je zaista nevjerovatno. Ovo je već tradicija, već tri godine smo ovdje gosti. Mi, Srpska solidarnost, odnosno Božuri iz Berana i Srpska solidarnost u nesebičnoj saradnji sa opštinom Herceg Novi, dovodimo djecu što na ljetovanja, što na kratke ekskurzije kroz Crnu Goru, a onda je u tim ekskurzijama Herceg Novi grad koji nikad ne zaostavimo. Nevladina organizacija Božur iz Berana u saradnji sa Srpskom solidarnost iz Beograda za ovu godinu planira ekskurziju duž Crnogorskog primorja i ponovni obilazak Herceg Novog. Usko sarađujemo sa Kosovom i Metohijom uspešno već godinama. Zahvaljujemo se i vama za saradnju sa opštinom Herceg Novi. Četvrta godina kako uspešno radimo, sarađujemo, vrlo spontano, na čemu smo jako zahvalni. Današnji događaj je od velikog značaja za nas i našu decu. Sve što smo videli, prošetali i izdvojili se iz intenziteta življenja na Kosovu, nama je danas jako dragoceno. Na kraju današnje posjete svim mališanima su uručeni pokloni dobrodošlice.